Za trenutnu krizu u Evropi kriva je agresivna politika NATO-a prema Rusiji, izjavio je danas na konferenciji za medije portparol Kremlja Dmitri Peskov. Peskov je komentarisao izjavu generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga da su ruske akcije u Ukrajini napad na trenutni svetski poredak, prenosi TASS. Ova situacija se sprema već nekoliko decenija. U mnogome je izazvana agresivnom politikom koju je Severnoatlantski savez vodio prema našoj zemlji, više puta približavajući svoju vojnu infrastrukturu ruskim granicama. To je stvorilo dodatne opasnosti za nas i izazvalo protivmere Rusije, naveo je Peskov, preneo je TASS.